أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dolazili su i neki beduini koji su se izvinjavali i tražili dopuštenje da ne idu i tako su izostali oni koji su Allahu i njegovu poslaniku lagali. A teška patnja pogodit će one među njima koji nisu vjerovali. Neće se ogriješiti nemoćni i bolesni i oni koji ne mogu naći sredstva za borbu, samo ako su prema Allahu i njegovu poslaniku iskreni. Nema razloga da se išta prigovara onima koji čine dobra djela. Allah prašta i samilostan je. Ni onima kojima si rekao, kada su ti došli da im daš životinje za jahanje, ne mogu naći za vas životinje za jahanje, pa su se vratili suznih očiju, tužni što ih ne mogu kupiti. A ima razloga da se prigovara onima koji od tebe traže dozvolu da izostanu, a imućni su. Zadovoljavaju se da ostanu sa onima koji ne idu u boj. Allah je njihova srca zapečatio, pa oni ne znaju. Kad se među njih vrate, oni će vam se pravdati. Reci, ne pravdajte se, jer mi vama ne vjerujemo, zato što nas je Allah o vama obavijestio. Allah i njegov poslanik će vidjeti kako ćete postupati. Zatim, vi ćete biti ponovo vraćeni onome kome je poznat i nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on onome što ste radili obavijestiti. Kad se među njih vratite, zaklinjat će vam se Allahom samo da ih se okanite, pa okanite ih se jer su oni pogan i prebivalište njihovo bit će džahennem, kao kazna za ono što su radili. Oni vam se zaklinju zato da biste bili zadovoljni njima. Ako vi budete zadovoljni njima, Allah sigurno nije zadovoljan narodom nevjerničkim. Beduini su najveći nevjernici i najgori licemjeri. I razumljivo je što ne poznaju propise koje Allah svome poslaniku objavljuje. A Allah sve zna i mudar je. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom i jedva čekaju da vas nesreća stigne. Neka njih pogodi nesreća, a Allah sve čuje i sve zna. A ima beduina koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i koji smatraju da je ono što daju put da se Allahu približe i da poslanikove blagoslove zasluže. To im je zaista dobro djelo. Allah će ih sigurno milošću svojom obasuti, jer Allah prašta i samilostan je. Među beduinima oko vas ima licemjera, a ima ih i među stanovnicima Medine, koji su licemjerstvo spretni. Ti ih ne poznaješ, ali ih mi poznajemo. Njih ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju vraćeni. A ima i drugih koji su grijehe svoje priznali, i koji su dobra djela s drugim koja su hrđava izmiješali. Njima će može biti Allah oprostiti, jer Allah prašta i samilostan je. Uzmi od dobara njihovih zekat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš, i pomoli se za njih. Molitva tvoja će ih sigurno smiriti. Allah sve čuje i sve zna. Zar ne znaju oni da jedino Allah prima pokajanje
od robova svojih i da samo on prihvaća milostinje i da je samo Allah onaj koji prašta i da je on milostiv. I reci, trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov i vjernici, i vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on onome što ste radili obavijestiti. Ima i drugih koji su u neizvjesnosti da li će ih Allah kazniti ili će im oprostiti. Allah sve zna i mudar je. Oni misle da saveznici još nisu otišli, a kad bi saveznici opet došli, najdraže bi im bilo da su među beduinima u pustinji i da se raspituju za vas, a da s vama ostanu, malo bi se borili. Govorit će ti beduini koji su izostali. Zadržala su nas stada naša i porodice naše, pa zamoli za nas oprost. Oni govore jezicima svojim ono što nije u srcima njihovim. Reci, pa ko može promijeniti Allahovu odluku, ako vam on hoće nauditi, ili ako vam hoće kakvo dobro učiniti? Allah zna ono što radite. Reci beduinima koji su izostali, bićete pozvani da se borite protiv naroda veoma hrabrog i moćnog, sve dok se ne pokori. Pa ako poslušate, Allah će vam lijepu nagradu dati, a ako izbjegnete, kao što ste i do sada izbjegavali, na muke nesnosne će vas staviti. Neki beduini govore, mi vjerujemo. Reci, vi ne vjerujete, ali recite, mi se pokoravamo, jer u srca vaša prava vjera još nije ušla. A ako Allaha i njegova poslanika budete slušali, on vam nimalo neće umanjiti nagradu za djela vaša. Allah, uistinu, prašta i samilostan je.